ravan u kojoj se kreće naša tačka, evo možemo definisati kao ovu ravan x y, i da u toj ravni prikažemo putanju u kojoj se tačka kreće, evo neke proizvoljne putanje, naše pokretne tačke M, i prikazat ćemo polarne koordinate R i Fi, kojim jednoznačno definišemo položaj tačke na putanji, znači kretanje tačke. I da podsjetimo da su ove polarne koordinate funkcije vremena. Znači, poteg R, polarni ugao Fi, mijenjaju se sa vremenom. Pri čemu za polarni koordinatni sistem je dalje bitno da uvedemo jedinične vektore polarnog pravca. Evo, naznačit ćemo, znači, duž ovog potega R jedinični vektor i označiti ga sa ER, znači malo e, i u indeksu slovo R koje u stvari implicira, jeli, na ovaj poteg R. I njemu okomit vektor, također jedinični, E fi, evo, prikazat ćemo da je međusobni odnos ovih vektora upravo takav da grade pravi ugao. Znači, ova dva jedinična vektora jedinični vektori pravca potega i poprečnog pravca. Znači, jedinični vektori pravca potega R i poprečnog pravca koji odgovara ovom porastu polarnog ugla Fi, zato u indeksu ima ovo F. Ovi jedinični vektori nisu konstantni. Iako su jedinični, znači imaju intenzitet jednak jedinici, ali mijenjaju pravac. Znači, zbog ove promjene pravca jediničnih vektora pri kretanju tačke M ne možemo ih smatrati konstantnim. I to ćete, vidjet ćete kasnije, se u stvari i uzeti obzir prilikom definisanja brzine i ubrzanja tačke. Dobro. Znači, idemo na samu definiciju ubrzanja. Definisat ćemo ubrzanje, a po ubrzanju, znači, idemo onda i na definiciju, po definisanju, znači, brzine, idemo i na definiciju ubrzanja. Najprije ćemo se upravo pozabaviti ovim međusobnim odnosom vektora, jediničnih vektora R i Fi. Zamislimo sad da ovoj našoj tački damo, znači, u nekom malom intervalu vremena t, mali prirast polarnog ugla Fi. Pritom će se ovaj naš jedinični vektor promijeniti. Evo, crtamo ih ovdje. Ja ću otprilike pokušati paralelno ovoj našoj skici da nacrtam jedinični vektor pravca potega ER, koji pri malom pomjeranju tačke u ovom infinitezimalnom trenutku vremena dt, kažem, polarni ugao poprima malu vrijednost dφi, i sam vektor mijenja se za veličinu dER, koja odgovara ovoj maloj promjeni ugla dφi. Znači, ova promjena jediničnog vektora dER upravo je okomita na jedinični vektor ER. Ovdje možemo staviti, znači, ER plus dER. A na samoj skici, očigledno je tako, na ovoj našoj prvoj skici, da je jedinični vektor e fi okomit na vektor er. Evo, idemo i njega da nacrtamo. I
jedinični vektor e fi okomit na jedinični vektor e r. I ovaj vektor također pri ovom beskonačno malom pomiranju tačke također dobija prirast. Evo, ovdje ćemo ga naznačiti de fi, tako da je nakon pomiranja tačke ovaj jedinični vektor e fi plus de fi. Znači, ovaj odnos imamo između dva jedinična vektora i njihovih beskonačno malih prirasta. S obzirom da govorimo o jediničnim vektorima, očigledno je li tako da je intenzitet ovog jediničnog vektora jedinica. A sam intenzitet ovog ovdje prirasta DER onda možemo iskazati proizvodom praktično ovog intenziteta vektora ER i ugla d fi koji odgovara rotaciji našeg vektora. Odnosno, ovo nije ništa drugo nego 1 puta d fi ili konačno samo da stavimo d fi. Evo, znači, namjerno sam sve ove slijedove ispisala, a ne direktno da je intenzitet od dr jednako d fi. Ovako kad prikažemo, vidjeli smo u stvari kako smo došli do ove veličine d fi. Intenzitet, ako shvatimo kao poluprečnik, puta ova veličina ugaonog pomjeranja. A onda će sam vektor biti proizvod, odnosno prikazan u formi proizvoda intenziteta i jediničnog vektora pravca koji određuje dati naš vektor DER. I sad pogledajmo. Ako je ova elementarna promjena našeg jediničnog vektora R, znači ovaj vektor DER, okomit na vektor R. Očigledno da njegov pravac u stvari odgovara pravcu ovog jediničnog vektora e fi. Znači, ovaj pravac odgovara pravcu jediničnog vektora e fi. Što znači da je sam vektor određen proizvodom intenziteta i jediničnog vektora pravca duž kojeg leži. Znači, možemo ga ovako napisati. Pa s obzirom na ovaj gornji napisani intenzitet, sad dobijamo da je elementarna promjena vektora jediničnog vektora, u stvari ova ovdje veličina, ovaj ovdje proizvod d fi puta jedinični vektor e fi. A ukoliko sad ovo napišemo u smislu da pomnožimo sa 1 kroz dt, odnosno u smislu ovoga izvoda, dobit ćemo da će sa lijeve i desne strane jednačine u stvari figurisati, pogledajmo šta, izvod po vremenu jediničnog vektora položaja, odnosno jediničnog vektora pravca poteza ER će biti d fi po dt puta jedinični vektor fi. I prethodni put smo naučili da je ovaj izvod po vremenu neke funkcije zgodno kratko zapisati sa fi s tačkom, pa evo i ovdje da iskoristimo. I puta znači jedinični vektor e fi. I slično sad razmatranje. Hajmo ponoviti za ovaj drugi jedinični vektor kako bi definisali izvod po vremenu d po dt od e fi. Polazimo, znači potpuno isti slijed imamo, da je intenzitet ove elementarne promjene jediničnog vektora fi ništa drugo nego ovaj proizvod, intenzitet jediničnog vektora puta elementarni ugao d fi, pa će ovo biti zapisano na ovaj način. A onda je sam vektor proizvod iz
intenziteta i jediničnog vektora pravca. Pa evo, čekam da vi ovo stignete zapisati pa da prokomentarišemo. Znači, pogledajmo sad ovaj jedinični vektor, odnosno promjenu jediničnog vektora dE fi. Ova promjena okomita je po pravcu na naš jedinični vektor e fi. A tom pravcu odgovara pravac jediničnog vektora er. Znači, e fi, er međusobno okomiti, što znači da je ovaj vektor okomit na e fi istog pravca kao i ovaj vektor. Znači, dva vektora istog pravca, ali kad je u pitanju smjer, očigledno suprotnoga smjera. Pa prema tome, pravac vektora dE fi određen je pravcem vektora ER, ali negativnog, je li tako, predznaka. Pa to možemo napisati kao minus ER. Odnosno, imat ćemo minus dE fi puta ER. Evo, znači, čemu nam je ova promjena jednaka? I sad ponovo, da to svedemo na izvod po vremenu, imamo znači, u ovom prvom dijelu definisanja brzine i ubrzanja u polarnom koordinatnom sistemu, u stvari smo se pozabavili malo ovim definisanjem izvoda po vremenu jediničnih vektora polarnog koordinatnog sistema. Bilo ovo bilo jasno? Znači, kako smo došli do veličine jednog, odnosno drugog izvoda. Dobro. Je li ima pitanja? Možemo dalje. Idemo sad da definišemo brzinu. Brzina tačke. Brzina tačke kao vektorska veličina. E, to smo prethodni put naučili. U stvari šta? Osnovna definicija brzine. Izvod čega? Po čemu? Sjećate li se šta smo rekli? Kad je u pitanju, znači, osnovna definicija brzine, upravo to, izvod vektora položaja, dr, po dt. Znači, po definiciji imamo ovo. A evo, vratit ću se ovdje, znači na ovo naše prvo razmatranje, da zapišemo da vektor položaja tačke možemo zapisati kao i svaki vektor, opet u obliku proizvoda intenziteta tog vektora i jediničnog vektora pravca. Šta je intenzitet vektora položaja tačke R? Evo, ja se neću da dodajem tu strelicu pa da prikazujemo kao vektor da ne budete vi zbunjeni, jel, kad budete prerađivali te lekcije. Ali definitivno, intenzitet vektora položaja nije ništa drugo nego ova dužina duži o m. Znači, ovaj naš poteg. A pravac na kojem, praktično, pravac duž kojeg leži vektor položaja je upravo ovaj pravac potega određen jediničnim vektorom potega ER. Znači, vektor položaja definisan na ovaj način. Poteg puta jedinični vektor potega ER. I to ćemo sad ovdje da iskoristimo u deriviranju po vremenu vektora položaja tačke. Evo zašto je bilo važno da prethodno ispišemo ovo što imamo. Sad proizvod R puta ER shvatamo upravo kao proizvod i pristupamo deriviranju proizvoda dvije funkcije na način da ćemo imati izvod prve funkcije po vremenu puta druga plus prva puta izvod druge. Evo, znači, klasično pravilo deriviranja proizvoda dvije funkcije, znate ga iz matematike, u puta v prim, jeli, u prim v plus u v prim. Znači, dvije funkcije, pa će ovo biti u stvari da vidimo šta. Prvi ovaj član, dr po dt, kako možemo kratko zapisati, izvod po vremenu funkcije. Šta smo rekli? Funkcija pa iznad tačka, je li tako? R sa tačkom, er. I ako pogledamo, ova veličina definitivno, je li tako, ima određen pravac, znači intenzitet promjene brzine r sa tačkom i data komponenta leži na
pravcu potega, znači ima jedinični vektor ovog, ima praktično određena je pravcem jediničnog vektora ER. A ovaj drugi član imamo R puta i sad ulazi u igru ovo što smo napisali, jel tako? Izvod po vremenu jediničnog vektora. Jedinični vektor nije konstanta, njegov izvod postoji. Evo, već smo pokazali na što se svodi taj izvod i pišemo fi sa tačkom puta jedinični vektor e fi. I šta u stvari primjećujemo? Pogledajte, brzina kao vektor koja ima dvije komponente. Jedna komponenta je u pravcu potega, znači jediničnog vektora potega, a druga komponenta je u pravcu ovog okomitog vektora, poprečnog pravca e fi. Znači, naša brzina, možemo reći, je sačinjena iz dvije komponente, radijalne i poprečne komponente brzine. Poprečna ili cirkularna komponenta brzine. Očigledno je li tako da su intenziteti ove dvije komponente određeni ovim izrazima. Znači, radijalna komponenta ima intenzitet jednak izvodu po vremenu potega, znači dr po dt ili kratko r sa tačkom, a cirkularna komponenta je proizvod potega i polarnog ugla, znači, odnosno izvoda polarnog ugla dφ po dt ili φ sa tačkom. A pošto su ove dvije komponente međusobno okomite, jedinični vektori međusobno okomiti, onda je intenzitet vektora brzine korijen iz zbira kvadrata ove dvije međusobno okomite komponente. Evo ovdje ću na skici posebnoj prikazati. Znači, ovo smo imali, tačka M. Samo da ove sad oznake rasporedimo tako da nam skica bude uredna. Ja ću najprije nacrtati ove dvije komponente brzine, a onda putanju tačke završiti tako da ta naša skica u svim elementima bude korektna. Znači, rekli smo, radijalna komponenta ima pravac potega. To je ova prva komponenta, vidimo. Znači, ima pravac potega jer joj pravac određen jediničnim vektorom potega. Evo još jednom i njega da naznačimo. Jedinični vektor potega. Poprečna komponenta okomita na radijalnu. A ukupna brzina, vektorski zbir, radijalne i poprečne komponente. Znači, sad tražimo vektorski zbir, ova dva prikazana vektora. Taj vektorski zbir je na mojoj skici ovaj vektor. I hajde još da ovaj drugi jedinični vektor poprečnog pravca prikažemo, evo je, znači R, F, I i dvije komponente brzine koje imaju pravce ovih jediničnih vektora. I sad hajmo da završimo skicu na način da ovo što sam rekla korektno prikažemo putanju. Evo putanje tačke, samo sad još ovu oznaku. Naime, što sam ostavila putanju da nacrtam za posljednju, jeli? Mada je trebalo putanja, pa tačka na putanje, pa komponente brzine. Imali neku ideju? Zbog tangente na putanju tačke. Znači, vektor brzine leži na pravcu tangente, jel tako, na putanju tačke. E da sam ja sad nacrtala neku putanju, pa onako proizvodnju VR i VFI, pa htjela vektorski da se berem, ko zna gdje bi taj rezultujući vektor odnosno na nacrtanu putanju otišao.
U principu, evo sad kažemo, korektno nam je skica nacrtana, imamo putanju i ukupnu brzinu kao tangentu na putanju tačke. Opet važi ono što smo prošli put rekli. Brzina, po osnovnoj definiciji, izvod vektora položaja po vremenu. Taj vektor brzine uvijek leži na pravcu putanje tačke, ali zavisno od izbora koordinatnog sistema imat ćemo različite projekcije tog vektora brzine na ose usvojenog koordinatnog sistema. Evo konkretno za polarne koordinate, radijalni pravac, poprečni pravac, dva, da kažemo, osnovna parametra polarnih koordinata, evo njih da prikažem R i Fi i komponente brzine u skladu sa ovim zakonom kretanja. Sljedeće je ubrzanje. Ubrzanje tačke. Naravno da ostajemo u polarnim koordinatama. Pa ćemo slično kao što smo brzinu definisali sad i na definiciju ubrzanja. Šta ono bi ubrzanje po definiciji? Ako je brzina izvod vektora položaja po vremenu, onda je ubrzanje izvod vektora brzine. Znači, uvijek ćemo polaziti u principu od ovih naših osnovnih definicija. A ovo možemo dalje zapisati kao izvod po vremenu vektora brzine na način kako smo ga ovdje tako definisali. R sa tačkom, rekli smo da je to dr po dt, svejedno je kako ćemo zapisati, može i u ovoj formi. I ova poprečna komponenta r fi s tačkom e fi. I idemo da deriviramo sad zbir u zagradi i opet imamo na umu da su članovi ovog zbira u stvari proizvodi, evo tako da deriviramo proizvod funkcija. Pa, hajmo redom pisati. Dr s tačkom po dt er pa plus r s tačkom dr po dt. Ovo bi bio izvod prvog ovog našeg proizvoda. A onda idemo na ovaj drugi, gdje imamo tri člana, pa ćemo prosto ići redom. Izvod prve puta druge dvije, izvod srednje puta druge dvije, izvod posljednje puta druge dvije. Znači, jednostavno nam je dr po dt, fi s tačkom, e fi. Evo, deriviramo prvu, druge dvije, prepisujemo funkcije. Onda imamo prva puta izvod druge i treću samo dodajemo. I konačno, jeli, r fi s tačkom i izvod od vektora fi po vremenu. Evo, pogledajte koliko mi tih članova dobišmo. Ali idemo sad tu i da sredimo polako, jel, da vidimo šta ćemo dobiti. U principu, sa svim ovim članovima koji imaju već definisane vektore položaja, odnosno koji već imaju definisane jedinične vektore, ne vektore položaja, er, efi, efi, nije problem za te komponente. Sad već vidimo koji pravac imaju, da li je radijalni ili poprečni, je li tako pravac. Ostaje da se malo pozabavimo, je li, ovim ovdje i ovim ovdje, pri čemu smo opet sve pripremili prethodno ove izvode jediničnih vektora koje ćemo kao takve samo uvrstiti sad u ovoj jednačini gdje nam trebaju. Pa hajmo sređivati ovu našu jednačinu. Znači, dr sa tačkom po dt, šta je to? Izvod radijalne komponente brzine moćemo zapisati kao r sa dvije tačke, drugi izvod potega. I jedinični vektor ostaje u ovom proizvodu. Pa onda imamo r sa tačkom, a sad umjesto ovog ovdje izvoda po vremenu jediničnog vektora pišemo fi s tačkom e fi. Sljedeći član, dr po dt, pa znamo da je to r sa tačkom, množimo sa fi s tačkom, e fi. Pa sljedeći član, r d fi sa tačkom po dt. Kad deriviramo po vremenu fi s tačkom, dobijemo drugi izvod, je li tako? To je kratko zapisano, fi sa dvije tačke. I posljednji, r fi sa tačkom. I opet izvod po vremenu jediničnog vektora. Gdje nam je? Evo ga ovdje, tako, d, fi po dt, minus fi sa tačkom, er.
E sad kad pogledate jednačinu, očigledno je li tako da su svih ovih 1, 2, 3, 4, 5 članova koji imamo u ovom ukupnom zbiru takvi da su određeni ili jediničnim vektorom potega ili jediničnim vektorom poprečnog pravca. Šta ćemo uraditi sad? Pa grupisati, je li tako? Znači, prosto grupisati članove koji stoje uz jedan jedinični vektor, to su ova dva, evo ovako da ih podvučem jedno, i članove koji stoje uz drugi jedinični vektor. Evo, dva put podučeni. Vi sebi kako hoćete, evo, zaokružite jednom, nemojte zaokružiti. U svakom slučaju da istaknemo kojih čin će biti upareni. Pa evo, prva zagrada. Ovaj član i ovaj član daju šta? R sa dvije tačke minus R fi s tačkom na kvadrat i dodajemo ovaj jedinični vektor potega. Druga zagrada, pogledajmo najprije. R fi sa tačkom, R fi sa tačkom, isti jedinični vektor. Očigledno da ovaj zbir možemo pisati kao dva puta R s tačkom, je li tako, fi sa tačkom. I plus, šta je još preostalo? Ovaj ovdje, R fi sa dvije tačke. I ovo je u pravcu jediničnog vektora poprečnog pravca. I evo i ubrzanja definisanog na način kao što smo definisali brzinu. Dvije komponente brzine, jedna u pravcu potega, druga u pravcu poprečnog. Tako i ovdje, jedna komponenta ubrzanja u pravcu potega, druga u poprečnom pravcu. Ovo će biti AR, a ovo ovdje AFI. Tako da konačno i ubrzanje tačke u polarnim koordinatama u stvari čine radijalna i poprečna komponenta, međusobno okomite komponente. Napisat ćemo ovdje njihove intenzitete. AR znači intenziteti radijalne i poprečne komponente. A ukupno ubrzanje po intenzitetu je vektorski zbir radijalne i poprečne komponente. Ja neću crtiti novu skicu, ali ću na ovoj koju već imamo, samo flomasterom u drugoj boji, pokazati da i za komponente ubrzanja važi potpuno isto razmatranje koje smo imali za komponente brzine. Znači, komponenta ubrzanja u radijalnom pravcu, komponenta ubrzanja, evo mogu i malo duže od vektora brzine nacrtati, u poprečnom pravcu, a ukupno ubrzanje je vektorski zbir radijalne i poprečne komponente. Evo, znači, ukupno ubrzanje. Danas nećemo raditi zadatak primjer. Ostavit ćemo ga za termin vježbe ili za sljedeću nedelju kad inače, trebamo da radimo zadatke, ali u svakom slučaju, znači, računamo s tim, iduće nedelje ćemo upravo iz ovog koordinatnog sistema pokazati kako na rješavanje nekih konkretnih ravanskih problema kretanja, kada se tačka kreće u ravni, možemo iskoristiti polarne koordinate da bi definisali brzinu i ubrzanje tačke. Evo da rekapituliramo, znači, definitivno iz zakona kretanja, a u polarnom koordinatnom sistemu, to su ove dvije konačne jednačine koje figurišu u okviru ovog našeg zakona kretanja, slijedi da ćemo brzinu imati kao vektorski zbir radijalne i poprečne komponente, pri čemu
je radijalna komponenta po intenzitetu. Prvi izvod ovog potega, znači dr po dt ili kratko r sa tačkom. A poprečna je r puta fi sa tačkom. Množimo poteg i prvi izvod po vremenu polarnog ugla. Znači, za ove dvije jednačine definišemo poprečnu komponentu brzine. A onda i za ubrzanje. Radijalna, poprečna komponenta, gdje radijalna ima intenzitet r sa dvije tačke, r fi s tačkom kvadrat. Šta to sad znači? Odakle ćemo odrediti r sa dvije tačke. Drugi izvod je tako vektor ovoga potega, drugi izvod potega, ili izvod prvog izvoda potega. Deriviramo ovu funkciju, dobijamo ovo ovdje i nastavljamo sa definicijom radijalne komponente. Poprečna, prosto 2r s tačkom fi s tačkom, r puta fi sa dvije tačke. Znači, očigledno je da ne možemo definisati ni brzinu ni ubrzanje bez ovog našeg ishodišta, zakona kretanja ili konačnik jednačina kretanja, znači potega i polarnog ugla kao funkcija vremena. Nađemo prvi, drugi izvod potega, prvi, drugi izvod ugla i uvrstimo u ove definisane izraze. Dobro, i pokazat ćemo još, evo nećemo praviti pauzu da to zaokružimo, poseban slučaj kretanja tačke po kružnoj putanji. Primijenit ćemo sad znači ove naše polarne koordinate i brzinu i ubrzanje tačke u polarnim koordinatama da bi definisali kretanje tačke po kružnoj putanji. Evo ga, ovako da kažemo, kretanje pravi nam jedna lijepa kružnica. Ako to ja uspijem ovdje. I položaj tačke M, kojeg ćemo definisati opet polarnim koordinatama. Poteg i polarni ugao. Pri čemu, kad je u pitanju kružnica kao putanja tačke, očigledno da postoji jedna specifičnost. A to je, kad je u pitanju sam poteg, šta možemo konstatovati? Da je konstantan, je li tako? Znači, ne mijenja dužinu. To je praktično poluprečnik naše kružnice. Konstatujemo, evo upravo ovo, R jednako konstanti ako se tačka kreće po kružnici. Pa s obzirom da nam je R konstanta, onda će radijalna komponenta brzine, koja je definisana prvim izvodom potega po vremenu, biti kolika? Koliki nam je izvod konstante? Nula. Znači, posljedica ovoga što je poluprečnik kružnice konstantan, evo, brzina je jednaka nuli, radijalna komponenta ostaje cirkularna u ovom svom, da kažemo, definisanom intenzitetu r puta fi sa tačkom. Što znači, evo vraćamo se na skicu, ako je kretanje tačke definisano u polarnom koordinatnom sistemu, evo onih jediničnih vektora er, efi, i imamo, šta smo rekli, samo poprečnu komponentu, znači radijalne nema, poprečnu imamo i ta naša poprečna komponenta brzine je ujedno i ukupna brzina tačke, jer za radijalnu komponentu koja je jednaka nuli, konstatacija je da je vektor brzine upravo određen samo ovim vektorom poprečne komponente brzine.
poprečna komponenta koja je okomita na poteg i opet dolazimo do konstatacije da je u odnosu na putanju tačke vektor brzine uvijek ima pravac tangente, je li tako? Ovaj pravac je upravo pravac tangente na kružnu putanju tačke. Evo za brzinu, znači kako smo primijenili polarne koordinate u definisanju brzine. Evo da ostanemo, da zaokružimo ovaj izraz koji definiše brzinu, r fi sa tačkom. Fi sa tačkom je brzina promjene ugla fi u vremenu. Idemo na ubrzanje. Opet jedna kružnica. Tačka M. Evo i ovdje ćemo. Jedinične vektore prikazati E, R i E, Fi. I iskoristiti ovo što smo prethodno definisali, znači kolike su veličine komponenata ubrzanja u polarnom koordinatnom sistemu. Radijalna komponenta ubrzanja, r sa dvije tačke minus r fi s tačkom kvadrat. A r sa dvije tačke nam je posljedično opet, je li tako, nula. Znači ako je r sa tačkom nula, onda je i r sa dvije tačke jednako nuli. Znači ovog člana nemamo, ostaje minus r fi s tačkom kvadrat. Radijalna komponenta, a poprečna će biti, šta eliminišemo iz ovog zapisa, čega nemamo, ovo r s tačkom, jel tako, otpada, pa samim tim i čitav ovaj prvi proizvod ostaje r fi sa dvije tačke. Znači r fi sa dvije tačke. I evo dvije komponente ubrzanja. Hajmo ih nacrtati. Šta nam znači ovaj minus? Da će radijalna komponenta ubrzanja imati u odnosu na pravac koji je definiše, odnosno smjer koji definiše, suprotan, jel tako, znak od pozitivne orijentacije ovog našeg jediničnog vektora. Evo, znači, radijalne komponente. Ovaj minus upravo pokazuje da je praktično projekcija naše komponente radijalnog ubrzanja na ovaj poteg, definisan pravcem jediničnog vektora r, je ta projekcija negativna. A poprečna komponenta, evo, crtamo poprečnu komponentu, a fi pod pravim uglom u odnosu na radijalnu, a ukupno ubrzanje, vektorski zbir, radijalnog i poprečnog. Znači, ovo su naše opštene skice gdje nam nije važna opšta dužina vektora i sam pravac ovog ukupnog ubrzanja. Naravno da ćemo u konkretnim zadacima imati konkretne veličine radijalnog, poprečnog i pravac vektora rezultujućeg ubrzanja po tačno definisanom, jel tako, pravcu. Dobro. I još jedna konstatacija, a to je da pri kružnom kretanju tačke ovu brzinu promjene ugla fi tokom vremena, a nju ćemo definisati izvodom po vremenu ugla fi, a izvod po vremenu ugla fi smo već označili sa fi s tačkom. Vidjet ćete u nastavku našeg gradiva, kad budemo definisali kinematiku krutog tijela, da će ova brzina promjene ugla, da kažemo, radijus položaja tačke prilikom rotacije po kružnoj putanji, biti ništa drugo nego ugaona brzina, znači ugaona brzina rotacije naše tačke M
po kružnoj putanji. Znači, ovo bi bila ugaona brzina rotacije tačke. I ugaonu brzinu ćemo iskazati u radijanima u sekundi. Ugao, promjena ugla u vremenu, ali radijan u sekundi. Ili kraći zapis može biti 1 kroz sekund ili samo sekund na minus prvu. Znači, najčešće ćemo upravo ovaj zapis jedinice koristiti sekund na minus prvu. A drugi izvod po vremenu, ugla fi ili fi sa dvije tačke, je onda, šta nam je brzina promjene ugaone brzine? Pa ništa drugo nego ugaono ubrzanje. I jedinica za ovo naše ugaono ubrzanje, radijan kroz sekund na kvadrat, ili kraće, evo da ispišemo to sve, sekund na minus drugu. A s obzirom na ovo što smo naveli, odnosno prosto samo uveli nove oznake, evo tako, znači ništa mi tu nismo novo definisali, osim novi način zapisivanja uveli, možemo konstatovati da brzinu tačke pri kružnom kretanju možemo stvari zapisati ili definisati proizvodom rastojanja tačke, pokretne tačke M, od centra rotacije O, to je ovaj poluprečnik, jel tako R, znači brzina kao proizvod rastojanja tačke od obrtne tačke O i ugaone brzine rotacije. A ubrzanje ipak ima dvije komponente. Pošto smo u polarnim koordinatama, ja i dalje zadržavam ove oznake, pri čemu je radijalna komponenta ubrzanja, znači to je ova ovdje, po svom intenzitetu, pazite, sad ću samo zapisati intenzitet radijalne komponente, ajte ovako da navedem, intenzitet radijalne komponente, znači ne referišem na ovaj minus predznak koji je tamo određivao projekciju kao negativno, je R omega kvadrat, znači R fi s tačkom kvadrat, fi s tačkom omega, pa ćemo zapisati kao omega na kvadrat. A poprečna komponenta je R epsilon. I ja sad očekujem da su vama ovi izrazi poznati još iz fizike, evo tako, srednje škole, kad ste u okviru mehanike. Davno je bio prvi razred srednje škole kad se iz fizike praktično radi mehanika. Brzina tačke pri rotaciji R omega. I spominjali ste neko tangencijalno, normalno ubrzanje čije su veličine upravo bile određene ovim ovdje proizvodima.